Svi korisnici brojila čije se vlasništvo vodi na preminula lica u obavezi su da u narednih 10 dana podnesu zahtjev za promjenu imena naziva kupca i zaključe ugovor o snadbijevanju, saopštili su iz elektroprivrede Crne Gore. Ova obaveza propisana je članom 206 Zakona o energetici i članom 23 opštih uslova za snadbjevanje električnom energijom, kojim je definisano da su naslednici dužni da u roku od 90 dana od dana smrti fizičkog lica obavijeste pisanim putem snadbjevača i podnesu zahtjev za promjenu imena naziva kupca električne energije. Naime, elektroprivreda Crne Gore je informisana od nadležnih institucija da se određeni broj brojila i dalje vodi na preminula lica, a što nije u skladu sa navedenim zakonskim uslovima. Iz elektroprivrede upozoravaju korisnike električne energije da će ukoliko ne podnesu zahtjev za promjenu imena naziva kupca i ne zaključe ugovor o snadljevanju u naznačenom roku, elektroprivreda pristupiti isključenju mjernih mjesta. Spisak navedenih kupaca objavljen je na internet stranici elektroprivrede Crne Gore.